Tradicionalna 55. po redu veslačka regata internacionalnog karaktera Vojvodina Open dobila je svog ekipnog pobednika. Beogradska Crvena zvezda slavila je konkurenciju od preko 20 klubova iz Mađarske, Hrvatske, Bugarske i Srbije, koji su se u subotu i nedelju nadmetali na regatnoj stazi na Paličkom jezeru. Crvena zvezda je odnela pobedu sa 123 boda ispred ekipe Danubios 1885 iz Zemuna, koja je osvojila 119 bodova, i osječkog Iktusa, koji je osvojio 100 bodova. Po spuštanju zavese na još jedan Vojvodina Open, sumirani su utisci ovogodišnjeg takmičenja. Zadovoljstvo kvalitetom takmičenja i organizacijom učesnici nisu krili, pa je Palić, slobodno možemo reći, ostao omiljeno mesto za sportove na vodi. Kvaliteta takmičenja je u redu, ovoga nije loše i zadovoljan sam sa uspjesima. Lijepo, ovoga, sve je lijepo organizirano i cilj mi se. Međutim, i pored pohvala postojala jedna zamjerka. Poznato je da vetar ne ide na ruku veslačima koji koriste svoju snagu kao pogon, a vetra je tokom vikenda na jezeru bilo na pretek. Generalno ovdje svaki put nisu baš dobri uslovi za veslanje, ali evo danas smo uzeli zlatu dugu skulu. Vidjet ćemo, imam popodne kvalifikacije za skif. Kako si zadovoljna sa svojim veslanjem generalno na Paliću danas? Pa generalno loše je, pošto su uslovi bili jako neprilagođeni. Održana veslačka regata Vojvodina Open poslužila je brojnim učesnicima kao priprema za predstojeće Europsko univerzitetsko prvenstvo koje će se na jezeru Palić održati od 13. do 16. jula.